sklopu akcije prolećnog uređenja naselja javno komunalno preduzeće Čistoće u subotu 6. juna vršit će besplatno odvoženje kabastog otpada, stari nameštaj i aparati za domaćinstvo. Pozivaju se građani da u subotu 6. juna kabasti otpad iznesu ispred kuće do 7 časova ujutru i da sa kabastim otpadom ne mešaju gume kao ni građevinski, poljoprivredni ili drugi organski otpad. Članovi Obanovo-Pazovačka kulturno-umetnička društva uspješno su završili svoje učešće na 54. muzičkom festivalu Dece Vojvodine održanom u Bačkoj Topoli u nedelju 31. maja. Nova Pazova tako je postala bogatija za još dva zlatna ansambla, a naše mesto biće jedinstveno po tome što će imati čak dva predstavnika na republičkoj smotri. U nedelju 31. maja pravoslavni vernici u Novoj Pazovi obeležili su hramovnu slavu Svetu Trojicu. Povodom ovog praznika u Hramu Svete Trojice u Novoj Pazovi u subotu 30. maja je služeno praznično večernje bogosluženje i sveta tajna jelosvećenja, dok je u nedelju 31. maja služena sveta liturgija i večernje bogosluženje. Ovom prazniku najviše su se obradovala deca za koje je bio organizovan zabavni park u porti hrama. U petak 29. maja u Kulturno-poslovnom centru Nova Pazova počeli su treći Ćirini pozorišni dani u organizaciji amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ćira. Festival je otvorio doajen novopazovačke scene Milan Pjevac, koji je ovom prilikom i nagrađen za višedecenijski doprinos novopazovačkom pozorištu, a pored Milana Pjevca na sceni su stajali i svi članovi našeg pozorišta. Prvog vikenda festivala publika je mogla da vidi tri predstave u bioskopskoj sali Kulturno-poslovnog centra Nova Pazova, dve domaće predstave Laki komad i Moja mama je klinceza, kao i gostujuću predstavu musical Neki to vole vruće u izvođenju koprodukcije pozorišta Masuka iz Velike Plane i Teatra 5 iz Beograda. Narednog vikenda novopazovačke ljubitelje pozorišta očekuju još dve predstave. Poslednjeg dana festivala u subotu 6. juna u 12 časova na programu je dečija predstava Nemušti jezik u režiji Milene Stefanović, dok će u 20 časova publika imati priliku da pogleda predstavu Putujuće pozorište Rikoti, amaterskog pozorišta Janko Veselinović iz Bogatića. U petak 29. i subotu 30. maja održan je 10. Međunarodni dečiji festival folklora Razigrana mladost 2015 u organizaciji Kulturno-umetničkog društva Mladost iz Nove Pazove. Festival je okupio preko 650 mališana, članova 10 kudova koji su izveli dva bogata koncerta u dva festivalska dana u prepunoj hali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava. Drugog festivalskog dana učesnici su prodefilovali ulicama centra Nove Pazove koje su u tim momentima bile pune mladosti i radosti. Fudbaleri Radničkog savladali su na domaćem terenu ekipu PIK Prigravice rezultatom 3-0 u okviru utakmice 29. kola Srpske lige Vojvodina. Golove za novopazovački tim postigli su Mićić, Šavije i Hajdin. Narednog vikenda igra se posljednje kolo prvenstva, Radnički gostuje Dinamo iz Pančeva. Ovoj utakmici prethodiće utakmica četvrtfinala Kupa Vojvodine u sredu kada Radnički gostuje Slogi iz Temerina. Rukometaši Nove Pazove poraženi su na domaćem terenu od ekipe Lavova iz Bačke Palanke rezultatom 22-27 u okviru utakmice 21. kola Prve lige Sever. Istovremeno ekipa Mladosti iz Bačkog Jarka poražena je u gostima od ekipe Jedinstva iz Novog Bečeja, tako da su naši momci kolo pre kraja prvenstva i teoretski obezbedili opstanak. Poslednje kolo rukometaši Nove Pazove odigraće narednog vikenda u gostima protiv Inđije. Rukometašice Mladosti poražene su na domaćem terenu od ekipe Kučeva rezultatom 21-30 u okviru utakmice 10. kola mini Prve lige Srbije. Četiri kola pre kraja ovog baraž takmičenja tim Kučeva je stigao na korak od plasmana u najelitniji rang, dok će za novopazovačke rukometašice ove utakmice dobro doći kao novo iskustvo i nova prilika za sazrevanje tima. Naredno kolo naše devojke su slobodne, a prvu sljedeću utakmicu igraju na domaćem terenu 10. juna kada u Novu Pazovu dolazi ekipa Metalca iz Kralja. Narednih dana očekuju nas prave letnje temperature. Tokom čitave ove nedelje zadržat će se veoma toplo vreme sa najvišim dnevnim temperaturama oko 30 stepeni.